Periodo od početka pa sve do kraja grejne sezone karakteriše povećanje broja požara na građevinskim objektima, a MUP Srbije zbog povećanja broja požara u domovima je uputio apel građanima da budu oprezniji i kako da se zaštite. Kako navode u apelu, razlog požarima u domovima su neispravni ili neočišćeni dimnjaci, nepažnja prilikom loženja peći na čvrsta goriva, ostavljanje uključenih grejalica bez nadzora, ostavljanje odeće ili drugih zapaljevih predmeta u blizini peći ili grejalica, preopterećenje elektroinstalacija i neispravni električni uređaji. Svi ovi uzroci mogu se svrstati u ljudski faktor, odnosno nepažnju ili nemar. Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije, apeluje na sve naše građane da budu odgovorni i prema sebi, svojim porodicama i svojim komšijama, da provere ispravnost svojih dimnjaka i pećina čvrsto gorivo, da ne ostavljaju uključene grejalice bez nadzora, da ne preopterećuju elektroinstalaciju, da udalje nameštaj i drugi gorivi materijal od grejnih tela, navodi se u apelu MUPA. Ističu i da apeluju na sugrađane da obrate pažnju na to da tokom grejne sezone ne odlažu pepeo u plastične kontejnere i u blizini gorivog materijala. Ne ostavljaju malu decu bez nadzora u prostoriji sa šporetom ili pećima koje imaju ložište na čvrsto gorivo ili električnom grejalicom. Ne ostavljaju uključene električne uređaje bez nadzora i da ih isključe kada izlaze iz kuće. U slučaju da primete požar u građevinskim objektima, apelujemo na građane da odmah o tome obaveste vatrogasno spasilačku jedinicu na broj telefona 193 i slušaju savete vatrogasaca spasilaca, podvlače iz MUPA.